Dobar dan, dobrodošli u kviz Pobednik. I danas se takmičari igraju i danas će jedan od dva igrača osvojiti 20.000 dinara i nastaviti dalje. Za sve vas koji želite ne samo da osvojite novac, već i da se zabavite, ali i testirate znanje, skenirajte QR kod i prijavite se za učešće u našem kvizu. Na poziciji novog takmičara sa moje leve strane je Žarko Milunović, diplomirani pravnik, voli takmičenja u znanju, a uzgred i lokalna popularnost i zarada će dobro doći. Komunikativan, radoznao i svestran. Mesto pobednika sa moje desne strane danas brani Neđeljko Svrkota, privatni preduzetnik, trostruki pobednik i već poznato lice kviza. Neđeljko, dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao, dobar dan. Danas se takmičite protiv pravnika. Da, Žarka poznajem, Žarko je poznato lice iz sveta kvizova. Biće dobra borba, obećavamo. Jel' tako? A niste imali priliku, jel' tako, do sad? Nismo do sad igrali jedan protiv drugog nikad. Znači, ovo je prvi put da sedate u vruće stolice zajedno. Jao, kako me zanima kako će se ovo završiti. Dobar dan i vama, Žarko. Dobar dan. Da li ste više, u stvari, šta bi vas više obradovalo? Novac ili ovo što ste rekli, lokalna popularnost? Pa, recimo, lokalna popularnost. O, zanimljivo. Želite tu popularnost? Zato što je takmičar izazovan, pa... Ima smisla. Ostvarite onda tu želju. Hvala. Prva igra kviza Pobednik, trilema. U trilemi nas čeka 5 pitanja sa po 3 ponuđena odgovora. Samo je jedan tačan. U roku od 5 sekundi treba izabrati pravi. U kom se psihičkom procesu najviše angažuje inteligencija? Pod A. Opažanje. Pod B. Učenje. I pod C. Mišljenje. Vreme. Mišljenje je mentalni proces koji se odlikuje rasuđivanjem i zaključivanjem, odnosno shvatanjem uzročno-posledičnih veza između različitih pojmova, a uključuje i opažajne podatke. Koja zemlja je najveći proizvođač šljiva u 21. veku? Pod A. Sjedinjene Američke Države. Pod B. Kina. I pod C. Indija. Vreme. Kina proizvodi oko 7 miliona tona šljiva godišnje, što je 50% ukupne svetske proizvodnje. Koja jugoslovenska plivačica je preplivala La Manche 1969. godine? Pod A. Atina Bojađi. Pod B. Melanija Meke Erdevički. I pod C. Natalija Vukotić-Bajković. Vreme. Atina Bojađi je preplivala La Manche za 13 sati i 20 minuta. Kojom oblašću se bavi organizacija Sokoj? Pod A. Muzika. Pod B. Ptice. I pod C. Komunizam. Vreme. Soko je naša organizacija koja ostvaruje prava autora, muzika, tekst, aranžmana i zastupa domaće i strane autore. Kako se još naziva obdukcija? Pod A. Nekrologija. Pod B. Nekromantija. I pod C. Nekropsija. Vreme. Nekropsija. Da li je bilo teško? Poeni će nam to uskoro reći. 105 poena za Neđeljka, 45 za Žarka. U sledećoj igri tražimo padobrance. Padobranac želi samo jedno, da bude prepoznat i nagrađuje takmičara koji to ostvari. U grupi od 6 pojmova jednom nije mesto tu. Kožara, karamanka, lubeničarka, takuša, kaluđerka, viljamovka,
Vreme. Kožara je vrsta jabuke, ostalo su kruške. Uroš Perić, Dardan Beriša, Petrit Koci, Marija Perić, Luka Kanački, Divna Dukić. Vreme. Likovi iz serije Besa, osim Luke Kanačkog, koji je lik iz serije Igra sudbine. Kakvi su rezultati posle odigrane druge igre? 15 poena za Neđeljka, takođe 15 poena i za Žarka. Ukupno do sad 120 za Neđeljka i 60 poena za Žarka. Trilema i padobranac su za nama. Ostaju nam još 3 igre. U simboličnoj vezi su ponuđena po 2 simbola svakom od takmičara. Jedan zadržavaju za sebe, drugi prepuštaju suparniku. Simboli kriju zadatke koje treba rešiti. Svaki takmičar igra samo svoj zadatak, bilo da je dodeljen ili izabran. Simbol za sebe prvi bira Neđeljko. Hram i note. Hram za Neđeljka, note za Žarka. Hajde da vidimo i zadati pojam. Klap pod A. Crkva pod B. Sinagoga i pod C. Džamija. Vreme. Klapa je muzička vokalna grupa nastala u Dalmaciji kao manji crkveni hor. Karakteriše je višeglasje i akapela pevanje. Sada, Žarko, vi igrate. Zadati pojam Phil Collins. Pod A. Žica. Pod B. Dirka. I pod C. Činela. Vreme. Phil Collins jeste pevač, ali pre svega bubnjar. Proslavljen u grupi Genesis, činela je jedan od osnovnih delova bubnja. U drugom krugu simbole raspoređuje Žarko. U ponudi su filmska traka i čovek. Čovek za Žarka, filmska traka za Neđeljka. Hajde da vidimo i zadati pojam. Vrana pod A. Usta pod B. Nos i pod C. Oči. Vreme. Narodna izreka kaže vrana vrani, oči ne vadi. Neđeljko, sada vi igrate zadati pojam Nikola Tesla. Pod A. Slobodan Aligrudić. Pod B. Rade Šerbedžija. I pod C. Bogdan Diklić. Vreme. Ulogu Nikole Tesle igrao je Rade Šerbedžija u nekoliko ostvarenja. Neđeljko, da li znate šta još povezuje Teslu i Šerbedžiju? Verovatno su rodom iz Like. Tako je. Zemljaci, što bi se reklo. Završena je simbolična veza. Kakvo je stanje na tabeli? 30 poena za Neđeljka, 0 za Žarka. 150 za Neđeljka i 60 poena za Žarka. Nema opuštanja ni popuštanja koncentracije, jer sledi kopča. Sigurno da svakog određeni miris asocira na neku stvar, osobu ili događaj. Tako i određene reči pokreću asocijacije u nama. To se očekuje i od takmičara. Malo mašte i znanja i zadaci rešeni. Žarko, izvolite, vi otvarate prvi. Film. Traka. Ne. Neđeljko. Glumac. Ne. Otvorite polje. Antena. Televizija. Ne. Žarko. Studio. Ne. Otvorite polje. Krv. Slika. Ne. Neđeljko. Otvorit ću polje. Izvolite.
Hakari. Dalje. Znate? Dobro, Žarko. Da li vi imate konačno? Otvorit ću polje. Izvolite. Ulje. Ne. Ništa. Da li vi znate, Neđeljko, konačno? Ne znam. Onda otvorite i to poslednje polje. Peraje. Verovatno ajkula. Nije verovatno, nego jeste. Ajkulu privlači miris krvi. Hakari jelo sa Islanda sušeno ajkulino meso. Film Ajkula, ulje iz ajkuline jetre, antena ajkula, leđno peraje. I novu kopču otvara Neđeljko. Izvolite. Da. Atelje. Pozorište. Ne. Žarko. Slikar. Ne. Otvorite polje. Zaječar. Dalje. Neđeljko. Zoran Radmilović. Tačno. Igrao je majstora života u seriji Priče iz radionice. Bio je prvak ateljeja 212. Zoranov brk je nagrada na festivalu Dani Zorana Radmilovića u njegovom rodnom Zaječaru. Komarci korode, čuvena replika Zorana Radmilovića iz Radovana III. Još 2 zadatka u kopči. Sledeću otvara Žarko. Izvolite. Porodica. Pravo. Ne. Neđeljko. Glava. Tačno. Glava eksera, glava porodice, glava na vratu, bol u glavi ili glavobolja. Glava kupusa, kosa na glavi. I prednost u otvaranju poslednjeg zadatka imate vi, Neđeljko. Izvolite. Vojska. Rat. Ne. Žarko, šta nam vi kažete? Spas. Ne. Otvorite polje. Vege. Dalje. Neđeljko. Otvorit ćemo polje. Izvolite. Opna. Dalje. Ne znate? Žarko, vi da li znate? Otvorit ću polje. Izvolite. Gatanje. Vege, vojska, gatanje, opna. Ne, ideju. Neđeljko. Pasulj. Tako je. Pasulj je česta hrana vegana i vojske, ima opnu. Gatanje gledanjem u pasulj. Za nešto jednostavno kažemo, prosto ko pasulj. Kako su se Žarko i Neđeljko pokazali u ovoj igri? 75 poena za Neđeljka, 0 za Žarka, a ukupno do sad 225 poena za Neđeljka i 60 za Žarka. I maštanja više nema. Znanje i brzina su suština u igri, ključni moment. U ključnom momentu potrebno je primeniti znanje iz različitih oblasti. Ključ će pomoći takmičarima da se jedanput tokom igre zaštite od negativnih poena, a brži na tasteru prednost prvi odgovara. A ako se niko ne javi u prvih 5 pitanja, pitam pobednika. Šta označavaju krugovi na olimpijskoj zastavi? Vrijeme. Neđeljko. Kontinente. Tako je. Evropu, Ameriku, Afriku, Aziju i Australiju. Koji padež služi za dozivanje? Vrijeme. Neđeljko. Vokativ. Tačno. Koji je poznati italijanski modni dizajner ubijen u Majamiju 1997. godine? Vrijeme. Neđeljko. Versace. Tačno. Giovanni Gianni Versace. Kako se u medicini zove zapaljenje zglobova? Vrijeme. Neđeljko. Artritis. Tako je. Bravo. Koji narod, poznat po odeći plave boje, naseljava Saharu? Vrijeme. Neđeljko. Pa narod, to je narod Tuarezi. Tačno. Da. Tako
Tako je. Tuarezi imaju zanimljivu tradiciju matrijarhata. Muškarci nose plave turbane i veo preko lica, a devojkama je dozvoljeno pre udaje da imaju čak nekoliko ljubavnika. Verski su opredeljeni za islam. Još 5 pitanja do kraja današnjeg takmičenja. Žarko ima automatsku prednost, ali samo ako Neđeljko ne bude brži na tasteru. U kom gradu se od 11. veka nalaze mošti Svetog Nikole? Vreme. Žarko? U Bariju. Tačno. U Bazilici Svetog Nikole u Bariju u Italiji. Idemo na 7. pitanje. Koliko je ulica duga u pesmi Tome Zdravkovića Dva smo sveta različita? Vreme. Neđeljko? Ulica duga ko moja tuga. Tačno. Kako se prevodi latinska izreka de gustibus non es disputandum? Vreme. Neđeljko? O ukusima ne vredi raspravljati. Tačno. Koji domaći bend je nazvan po velikoj ruskoj carici iz 18. veka? Vreme. Žarko? EKV. Tačno. Katarina Velika. Ko drži trenutni svetski rekord u skoku u vis kod muškaraca? Vreme. Neđeljko? Kubanac Javier Sotomayor. Tačno. Rekord je postignut u Salamanci 1993. godine i iznosi 2,45 metara. Nema više pitanja. Sada nam preostaje samo da vidimo konačne rezultate. Kako je ko prošao u poslednjoj igri i ko je pobedio? Hajde da vidimo. 160 poena za Neđeljka i 40 za Žarka. Konačno stanje 385 za Neđeljka i 100 poena za Žarka. Pobedniče, čestitam još jednom. Hvala vam. Nastavljamo dalje. Nastavljamo. Ja bih čestitao i Žarku. Malo s meni više legla pitanja. Malo sam bio brži i iskusniji malo, ali moglo je to da bude lako i u kontrasmeru. Vidimo se ponovo. Žarko, hvala i vama. Nema na čemu. Družimo se možda u novoj sezoni. Obavezno. Drago mi je da to Ako ne čujem. neko ode u penziju, vi me zovete. U redu. Dragi gledaoci, vidimo se ponovo sutra. Uživajte uz prvu.